Danas do 15 časova koronavirus je potvrđen kod još 222 osobe od ukupno 5446 testiranih. Život je izgubilo još 6 osoba, 3 muškog i 3 ženskog pola. Od početka epidemije preminulo je 168 osoba. Hospitalizovano je 2517 pacijenata, a na respiratorima je 79. Izlečeno je 1260 osoba. Prema današnjoj odluci kriznog štaba ublažavaju se mere. Od danas, 28. aprila, parkovi i šetališta mogu da budu otvoreni, a oni koji se nalaze u njima moraju da budu na odgovarajućem rastojanju. Od danas dozvoljeni su treninzi na otvorenom. Vidjet ćemo naknadno šta se može učiniti za sportove u zatvorenom. Vrlo brzo ćemo doneti i tu odluku, kaže epidemiolog Bratislav Tiodorović. Od 4. maja omogućava se gradski prevoz u Novom Sadu i u Kragujevcu, a od 8. maja u Beogradu i Nišu, uz zabranu korišćenja klima uređaja. Od 4. maja železnički i drumski međugradski saobraćaj mogu da se odvijaju uz poštovanje svih pravila. Od 4. maja mogu da rade restorani i kafići na otvorenom uz poštovanje distance, a u zatvorenom uz poštovanje svih mera zaštite. Od 8. maja mogu da počnu sa radom tržni centri. Od 11. maja počeće da rade vrtići i produženi boravak u školama. Time smo hteli da izađemo u susret roditeljima koji nemaju gde da ostave decu, a koji moraju da rade, dodaje Tiodorović. Od 18. maja avioprevoz će biti moguć prema preporukama svetskih i evropskih agencija. Direktorka Instituta za onkologiju Danica Grujičić rekla je da svi pacijenti koji treba da počnu lečenje u toj ustanovi moraju da se testiraju na koronavirus u svojim domovima zdravlja. Oni koji to ne budu uspeli, a to su pacijenti koji dolaze u dnevne bolnice za hemioterapije ili radioterapije, mogu to da urade sa internim uputom u Batutu koji se nalazi na samo 50 metara od instituta. Epidemiolog Branislav Tiodorović kaže da struka nije za to da se deca vrate u škole, jer je za takvu odluku potrebna stabilna, kontrolisana epidemiološka situacija, a ona je sada nesigurna i nepovoljna. Ministar prosvete Mladen Šarčević rekao je da postoje svi izgledi da redovna online nastava bude gotova do kraja maja. Šarčević je rekao da studenti neće biti uskraćeni za rokove i da će se ispiti polagati uživo, odnosno da neće biti online polaganje ispita. Čitaonice Narodne biblioteke Srbije od juče su otvorene. Rad je organizovan pod izmenjenim uslovima i uz pridržavanje svih epidemioloških mera i strogih mera socijalnog distanciranja. Radno vreme biblioteke od ponedeljka do petka je od 10 do 14 sati, a broj osoba koje u istom vremenskom periodu mogu da borave u čitaonici ograničen je na 5. Koronavirusom u svetu je zaraženo više od 3 miliona ljudi, a do sada je preminulo 211.000. Generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije Tedros Gebrejesus upozorio je da je pandemija koronavirusa daleko od kraja i da je zabrinjavajući rast broja zaraženih u Africi, Istočnoj Evropi, Latinskoj Americi i nekim azijskim zemljama. U Sjedinjenim Američkim Državama zabeleženo je više od 1.000.000 slučajeva zaraze, od posljedica COVID-19 umrlo je 56.800 osoba. U Njujorku je juče zabeleženo najmanje smrtnih slučajeva od 30. marta, 337, dok je u Italiji prijavljeno još 1739 slučajeva, najmanje u jednom danu još od 10. marta. Broj preminulih u Francuskoj porastao je za 437 i ukupno iznosi 23.300, saopštilo je Francusko ministarstvo zdravlja. Porast smrtnosti od 1,9% je najveći u protekla 4 dana, ali je značajno manje od stope koja je iznosila 4% pre 10 dana. Opao je broj zaraženih u bolnicama kao i na intenzivnoj nezi. U Francuskoj je zabeležen rekordan mesečni porast broja ljudi koji traže naknade za nezaposlene. Zbog epidemije koronavirusa više od 10 miliona ljudi privremeno je ostalo bez posla. Broj preminulih od posljedica zaraze koronavirusom u britanskim bolnicama dostigao je 21.000, saopštio je ministar zdravlja Ujedinjenog Kraljevstva Matt Hancock.
Tokom jučerašnjeg dana umrlo je 360 ljudi. Prema njegovim rečima, među 360 preminulih su 82 zdravstvena radnika. U Velikoj Britaniji prinudno je obustavljeno 4 miliona poslova, a četvrtina preduzeća prestala je da trguje, saopštuje britanski ministar finansija Rishi Sunak. Ne možemo da spasemo svaki posao, ovo su teška vremena, a bit će još teža. Najvažnija stvar kojom vlada može da zaštiti ekonomiju je zaštita zdravlja naroda, rekao je Sunak. Španija je zabeležila 229.500 slučajeva COVID-19, dok je od posljedica zaraze preminulo 23.500 osoba. Ana del Valle, 106-godišnjakinja iz Malage, bila je na ivici smrti zbog komplikacija, ali se oporavila i postala najstarija osoba koja je pobedila koronavirus. Međutim, ova priča postaje još neverovatnija zbog činjenice da je Ana del Valle pre više od jednog veka pobedila špansku groznicu. Nemački ministar ekonomije Peter Altmaier pozvao je 16 saveznih država da restriktivne mere ukidaju polako. Kancelarka Angela Merkel opire se pritisku poslovnih grupa da ograničenja budu brže ukinuta. Nemačka ima više od 156.000 zaraženih i skoro 6.000 smrtnih slučajeva. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan najavio je da će Sjedinjenim Američkim Državama poslati zaštitna odela, maske i drugu medicinsku opremu. Također Erdogan planira da meru zabrane kretanja tokom vikenda produži do kraja maja. Više od 700 ljudi umrlo je u Iranu od trovanja metanolom, za koji su pogrešno mislili da leči koronavirus, saopštio je iranski zvaničnik. Iransko ministarstvo zdravlja je međutim objavilo da je manji broj ljudi umro, a savjetnik u tom ministarstvu razliku u brojkama objašnjava time što su, kako je naveo, pojedine žrtve trovanja alkoholom preminule izvan bolnice. Predsjednik Rusije Vladimir Putin naložio je da se do 15. maja regionima obezbedi dodatna financijska pomoć od oko 2,5 milijarde evra u sklopu mera podrške građanima i preduzećima, objavljeno je na sajtu Kremlja. Putin je vladi naložio i da do 30. aprila napravi plan za podršku ključnim sektorima privrede u uslovima pogoršane situacije usled pandemije. Kina će se fokusirati na testiranje pojedinaca iz visokorizičnih grupa, kao što su osobe sa simptomima i one koje dolaze iz zaraženih područja, saopštili su iz Kineske akademije medicinskih nauka. To znači da masovnija testiranja, koja je najavljivala vlada, još neće biti sprovedena.